9 sati i 16 minuta. Idemo u nastavku jutra uživo u Banja Luku. Branislav Borenović, lider PDP-a i zastupnik ove partije u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Naš je jutrošnji gost. Gospodine Borenoviću, dobro vam jutro i hvala što ste s nama. Dobro jutro. Naravno, pozdrav i vama i vašim gledalcima iz kišne Banja Luke. Kiša u Banja Luci, nisam taj dio upratila jutros kada je u pitanju prognoza, to je ta dakle promjena vremena koja je najavljena. Sunce je bilo u Sarajevu, ako vam to što znači, ako ćete put glavnog grada Bosne i Hercegovine. Gospodine Borenoviću, mnogo tema imamo. Ajdemo prvo pričati o boravku gospodina Stanivukovića i njegovom hapšenju u Crnoj Gori. Zašto je bio Stanivuković u Crnoj Gori? Je li to dio neke predizborne kampanje ili... Ma, gospodin Stanivuković kao građanin ove zemlje je proveo nekoliko dana u Crnoj Gori, što je potpuno normalno i logično. I na poziv svojih prijatelja bio je i u Nikšiću prošetao gradom, učestvovao u litijama, ne vidim ništa sporno, ali mislim da je jako skandalozno i sramno. Način na koji je dan nakon toga u Budvi priveden informativni razgovor, što mislim da je jedna prije svega velika ljaga za vlast, aktuelne, evo vidimo, odlazeću vlast u Crnoj Gori, takav odnos prema ljudima koji su evo iskoristili svoju pravu da provedu nekoliko dana u nama susjednoj zemlji u Crnoj Gori. Mislim da je to zaista skandalozno i ono što je za nas indikativno je da nema skoro nikakve reakcije iz parlamenta Republike Srpske, iz zajedničkih institucija Bosne i Hercegovine. Niko od ključnih ljudi koji predstavljaju Republiku Srpsku nisu reagovali kroz jednostavno traženje da se osudi tako ponašanje vlasti u Crnoj Gori, jer gospodin Stanivuković nije ništa uradio loše, osim što je boravio nekoliko dana u Crnoj Gori, što mislim da je sasvim normalno ponašanje jednog čovjeka koji hoće provjeriti nekoliko dana. A zašto je priveden, šta je rečeno prilikom hapšenja? U nama susjednom. Pa čuli ste, priveden je zato što je šetao Nikšićem, zato što je bio u Litiji zajedno sa 10.000 građana Nikšića. Ja mislim da je to obrazloženje zaista vrlo selektivno i pokazuje neku vrstu zle namjere. Evo, odlazeće vlast u Crnoj Gori i na taj način su pokazali u stvari tu svu neku svoju bahatost, primitivizam i beskrupuloznost i pokazuju u stvari odnos kakav su imali čitavo ovo vrijeme i zašto su na kraju krajeva izgubili vjerovatno izbore. Dobro, pričamo u nastavku o prošlosedmičnoj održanoj sjednici privremene istražne komisije predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine za utvrđivanje stanja u pravosudnim institucijama Bosne i Hercegovine. Kako komentarišete dosadašnji rad i da li ste zadovoljni saradnjom od onih od koje tražite izvještaje i reakcije da vam se dostavi? Pa pazite, mi smo zaista imali jedan intenzivan rad. 8 sjednica privremene istražne komisije, nekoliko vrlo korisnih saslušanja. Razgovarali smo sa sudijama, sa tužiocima. Dobili smo na stotine stranica različitih izveštaja od institucija Bosne i Hercegovine koji će nama pomoći da uđemo što sadržajnije u generalno pravosudni sistem ove zemlje. I nama kao poslanicima će to pomoći. Meni je svako to saslušanje, svaka sjednica pokazala da je stanje mnogo ozbiljnije nego što i mi mislimo da je pravosudni sistem ove zemlje u ozbiljnim problemima, da je stanje katastrofalno i da to o tome govore ne samo oni koji to posmatraju nekako sa strane, kao što su mediji ili kao što su političari ili građani nevladine organizacije, nego o tome veoma kritički govore oni koji su sami sudionici pravosudnog sistema, sudije, tužioci koji ne biraju riječi kako da opišu jednu vrlo lošu sliku u kojoj se nalazi pravosuđe ove zemlje. Posljednji put čuli smo i od tužioca, bivšeg tužioca Markovića, koji je do prije 10-15 dana bio tužilac, zaista jednu vrlo lošu sliku o stanju u tužilaštvu Bosne i Hercegovine, gdje je nevjerovatno da, pored toga što postoji neki softverski sistem koji dodjeljuje predmete sudijama, čime se izbjegava uticaj na podobnost sudija ili tužilaca u određenom procesu, da glavni tužilac Bosne i Hercegovine u stvari lično sama određuje ko će biti postupajući tužilac u kojem predmetu i na taj način u stvari nagrađuje one koji su podobni, a kažnjava one koji žele možda da radi svoj posao objektivno u skladu sa pozitivnim zakonskim propisima u ovoj zemlji. I ono što je po meni i stalno ističemo i ovaj put, da oštećena strana, to jest onaj koji želi da kroz krivični postupak ostvari svoja prava u ovoj zemlji,
apsolutno nema nikakvu mogućnost jer se nalazi i zavisi isključivo od tužilačke volje. Ne može da nastavi krivično gonjenje ako tužilac ne podigne optužnicu ili ne provede istražne radnje do kraja i na taj način je onemogućen da bilo šta konkretno uradi kako bi na kraju došao do pravde ili do nekog sudskog epiloga. U sličnoj poziciji se nalazim i ja koji sam prije nekoliko mjeseci podnio krivičnu prijavu za nevolično prisluškivanje protiv gospodina Dodika, člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske. Prije 3 mjeseca sam saslušan od strane SIP-e. Vjerovatno je pokrenut istražni postupak koji danas tapka u mjesto. Evo, 3 mjeseca je prošlo, ništa se ne dešava, što očigledno znači da je i taj predmet stavljen negdje tamo u fioku ili u ladicu i neće se ništa dešavati zato što očigledno postupajući tužilac kojim ja i ne znam kako se zove, ili ima taj nalog ili ne smije da čitav taj proces dovede do kraja. To je samo jedan slučaj koji pokazuje u suštini u kojim se mi probleme nalazimo. Možete znati kako je onda stotinama onih koji su i onih koji su izgubili svoje najmilije, koje traže pravdi, hoće da kroz sudski proces ostvare neku pravičnu zaštitu i da jednostavno dobiju neki epilog koji će biti satisfakcija za njih, za njihove porodice. Tako da se nalazi u tom jednom krugu začaranom u kojem moćnici iz pravosuđa, ključni ljudi u suštini potpuno kontrolišu pravdu i selektivno puštaju da li će nešto biti procesuirano ili ne. Je li ima komisija opstrukcije u svom radu? Odlučili ste pozvati glavnu tužiteljicu tužilaštva Bosne i Hercegovine Gordanu Tadić da svjedoči. Da li ste dobili odgovor? Dobijate li svu potrebnu dokumentaciju koju tražite kada je u pitanju recimo rad Visokog sudskog i tužilačkog vijeća? Ili može se reći da komisija radi neometano ili da ipak ima određene prepreke? Ono što je najvažnije, komisija zaista ima jasnu namjeru da svoj posao korektno odradi do kraja, da izađe pred predstavnički dom sa izveštajem i sa predlogom određenih mjera i zakonskih rješenja kako unaprijediti pravosudni sistem u ovoj zemlji. Opstrukcija ima i to najviše od strane, koliko smo mi informisani, od strane tužilaštva Bosne i Hercegovine. Mislim da glavni tužilac, to je glavna tužiteljica, opstruiše bilo kakvu komunikaciju sa Privremenom istražnom komisijom, da se čak ne odgovara na određene zahtjeve koji dolaze iz strane Privremene istražne komisije. Mislim da je to ignorisanje, negiranje prije svega parlamenta ove zemlje u kojoj su građani izabrali svoje legitimne predstavnike. To nije dobar odnos i mi očekujemo da će se na kraju i glavni tužilac pojaviti pred Privremenom istražnom komisijom, kao što imamo najave da će i predsjednik suda Bosne i Hercegovine doći i razgovarati sa poslanicima o svim ovim vrlo ozbiljnim temama. Ponavljam još jednom, mi nećemo odustati. Između nas postoji jasan dogovor da Privremena istražna komisija mora svoj posao uraditi u skladu sa onim što je i odluka parlamenta, da jednostavno sagledamo stanje u pravosuđu i izađemo sa određenim konkretnim rješenjima kako to stanje unaprijediti, a stanje je zaista, zaista izuzetno loše. Hoćete li moći uticati na koji način, ako hoćete, na slučajeve respiratori i to u oba bosansko-hercegovačka entiteta? Da li je i ovo predmet rada komisije? Pa vidjeli ste da smo mi zatražili određene informacije i od Uprave za internetsko prozivanje i od drugih institucija u Bosni i Hercegovini vezano za oblast javnih nabavki tokom ovih vanrednih okolnosti, pogotovo pandemije COVID-19, ima jako interesantni saznanja. I naravno ćemo kao komisija sagledati, dobro izanalizirati svaki taj dokument koji smo dobili, izaći u javnost sa određenim izvještajem koji će pokazati koliko je bilo propusta tokom javnih nabavki tokom pandemije COVID-19. Neverovatno je da su ljudi iz određenih institucija zloupotrijebili zakon o javnim nabavkama i koristili onu mogućnost da pod hitnom nabavkom izvrše javnu nabavku direktnim pregovaračkim postupkom, izbjegnu tu neku vrstu javne procedure, javnog poziva, a u suštini dobiju opremu tek nakon 70, 80 ili 90 dana, što je neka vrsta zloupotrebe zakona o javnim nabavkama i hitnoće čitave te javne procedure. Bilo je nekoliko desetina spornih nabavki. Naravno su ključne i najkrupnije nabavke respiratora u Federaciji Republike Srpskoj i tu postoji osnova za ozbiljne krivične prijave i nemojte imati dilemu da ćemo to i uraditi u narednom periodu kada detaljno sve izanaliziramo i pripremimo određene izveštaje. Je li ima neki rok kada bi se moglo to očekivati? Je li to već ova ili naredna godina da i ovi slučajevi ne budu poput onih sa početka da se sklone negdje?
Pa pazite, mi smo rekli da ćemo, pored tih aktuelnih slučajeva zloupotrebe nabavke respiratora, gdje su evo, u Republici Srpskoj respiratori plaćani po 157.000 konvertibilnih maraka po komadi, to ne samo 50, nego navodno još 25, stotine i stotine respiratora je plaćeno po nenormalno visokim cijenama, po 3, 4 ili 5 puta višim nego tržišnim, a nisu isporučeni u tim nekim rokovima kada su trebali u roku od 7 ili 10 dana, nego tek nakon 2,5 ili 3 mjeseca. I mi ćemo uraditi ono što je naša obaveza, da nadležnim institucijama podnesemo određenih izvještaj, da zatražimo provođenje ozbiljnih istražnih radnji koji se navodno već i vode kada su pitanje respiratori i da onaj koji je zloupotrijebio zakon, koji je iskoristio tu mogućnost, ostvario neku nenormalnu financijsku korist za sebe, da odgovara pred licem pravde ove zemlje. Pored toga, mi ćemo se u istražnoj komisiji baviti naravno i anomalijama koje se dešavale u nekim prethodnim slučajima. Puno posla je pred nama, mi smo započeli ozbiljan rad i očekujemo da ćemo do kraja godine završiti neku vrstu tih brojnih saslušanja i dobijanja materijala kako bismo već početkom sljedeće godine izašli pred parlament sa konkretnim rješenjima. Paralelno s tim ćemo vidjeti kako bude se odvijala situacija. Svako od nas ima pravo kao poslanik, kao parlamentarac da podnosi određene i krivične prijave i zahtjeve za istražnim radnjama po pitanju svih tih neregularnosti kojih je bilo jako mnogo, a koji su već evo, u javnosti dobro poznati. I kogod misli da će prolongiranjem ili prolaskom mjeseci ili vremena biti u situaciji da se nešto zataška, mislim da neće. Mi ćemo insistirati da se svaki od ovih slučajeva detaljno ispita i dobije svoj pravosudni epilog, bez obzira koliko tužilaštvo ili koliko neki pojedinci u tom pravosudnom sistemu pokušavali da zaustave istinu, zaustave pravdu, zaustavi ono što je najvažnije za ovu zemlju, a to je da onaj ko je odgovoran, ko je kriminalac, ko je lopov, da bude sankcionisan i da pred zakonom budemo svi jednaki. To je najveći problem ove zemlje, što nisu građani jednaki pred zakonom. Ovdje imate zaštićenu kastu, imate nezaštićene građane koji su potpuno u podređenom položaju u odnosu na ono što treba da bude njihova ustavna pozicija, to je da budu jednaki pred ustavom i zakonom. Ma da, mora da bude osnovno životno pravo, možemo to slobodno tako reći. Lijepo je to čuti, nadam se da ćete u tome i istrajati. Nakon ljetne pauze, je li uslovno rečeno, obzirom da je cijela nam ova godina nekako isprepletena kroz pandemiju i pauzama u radu, šta možemo očekivati konkretno od parlamenta Bosne i Hercegovine? Bliže nam se i lokalni izbori, koliko će politika vezana za lokalne izbore i za previranje uticati na sam rad parlamenta? Pa vidite da smo mi stalno pod nekom političkom presijom, političkom tenzijom, da se stalno pokušavaju otvoriti neke velike političke teme, kao što je i ova tema vezana za posebnu sjednicu Narodne skupštine Republike Srpske od strane srpskog člana predsjedništva. Imam osjećaj da aktuelna vlast po svaku cijenu pokušava skrenuti pažnju građana i javnosti sa ozbiljnih ekonomskih, socijalnih, demografskih problema sa kojima se suočavamo svaki dan i da se kroz te neke, pod navodnicima, velike političke teme pokušava zaokupirati javnost ili pažnja građana, pa i medijski prostor. I mi ćemo iskoristiti svaku našu mogućnost da stalno insistiramo na nečemu što se zove kako ljudi žive, zašto nam ljudi odlaze, zašto nema investicija, zašto su socijalni problemi toliki, zašto kriminal, korupcija sve više i više zauzima svaku poru društva u kojem živimo. Hoćemo da se bavimo životnim temama, onim što je najvažnije za građane ove zemlje. Zato ćemo i dalje insistirati u parlamentu Bosne i Hercegovine da se smanjuju privilegije izabranim imenovanim licima, da vlast ne može da stalno živi i da stalno zloupotrebljava tu poziciju privilegovanog dijela društva u kojem živimo. U parlamentu Republike Srpske ćemo insistirati da se daju odgovori na brojna pitanja zašto je toliko Republika zadužena, zašto javne nabavke se zloupotrebljavaju, zašto nema radnih mjesta, zašto građani loše žive i zašto pojedinci imaju mogućnost da rade šta god hoće, dok veliki broj građana je potpuno u jednom podređenom lošijem položaju. Mnogo toga ste obećali, pratimo i dalje rad. Hvala vam što ste ovoga jutra govorili za nas.
Hvala i vama, naravno to je naš posao i mi ćemo i dalje insistirati da se o svim ovim aktuelnim životnim pitanjima građana, ljudi koji žive u ovoj zemlji, javno govori i da se donose određene odluke koje će biti u interesu konačno naroda koji žive u Bosni i Hercegovini, bez obzira da li žive u Republici Srpskoj ili Federaciji Bosni i Hercegovini. Apsolutno, trebamo imati život, a ne suživot. Branislav Borenović, lider PDP-a, uživo iz Banja Luke, govorio za Novi dan.